sredstava. Radi se o investiciji od 6,2 milijuna eura, do kojih naravno ne možemo doći, a s druge strane imamo u nacionalnom planu oporavka i otpornosti sredstva koja nisu iskorištena za one programe za koje su bila alocirana. To bi nam zaista, ne samo općini Maruševec, već svima nama koji smo prijavili određene projekte, koji smo utrošili određena sredstva za projektnu dokumentaciju, a radi se o do sada 70 tisuća eura, mogli smo to uložiti u nešto drugo. Okay. E sad, veselilo bi me kad bi se ta sredstva koja nedostaju alocirala upravo za te sve silne projekte, pa bismo onda mogli razgovarati o nekakvom velikom ulaganju u turizam, u vertikali vlasti, u razvoju Varaždinske županije. Za sada to nije moguće.